pozvati Tarasić sa fudbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba se plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Kraj utakmice, Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro večer i dobrodošli u emisiju BHT Sport. Osvajač Kupa Bosne i Hercegovine za rukometaše za sezonu 2019-2020 je Tuzlanska Sloboda, koja je u uzbudljivom finalu odigranom u Doboju savladala ekipu izviđača iz Ljubuškog, izvještava Velic Paho. Sjajan završni turnir rukometnog Kupa Bosne i Hercegovine gledali smo ovog vikenda u Doboju. Finalna utakmica donijela je velika uzbuđenja i na kraju pobjedu Slobode nad izviđačem rezultatom 29-28 uz pogodak Bečića 2 sekunde prije kraja. Bila je to zaista odlična utakmica. Utakmica u kojoj nijedna ekipa tokom 60 minuta nije uspjela stvoriti prednost veću od 3 gola. Izviđač je nešto bolje počeo utakmicu, ali Sloboda je napravila seriju od 4-0, na odmor otišla sa golom prednosti i to vodstvo su uspjeli sačuvati do samoga kraja. Izviđač se uspio vratiti, stići do poravnanja u posljednju minutu, ali onda gol Bečića na 2 sekunde prije kraja. U samom finišu izviđač je iz brzog centra uspio postići novi pogodak, ali vrijeme je isteklo, tako da je ostalo konačnih 29-28 za treći trofej Kupa Bosne i Hercegovine za ekipu Slobode. Junak ovog meča bio je Dražen Stojanović, golman Tuzlaka, upisao je nevjerovatnih 18 odbrana, a treba istaći i sjajnog Anesa Bečića koji je uz gol odluke postigao još 7 golova. Tufekčić je dodao 5, a Suhonjić 6 u redovima Tuzlanske Slobode. Na drugoj strani Milan Vukšić je postigao 8 pogodaka, Kos je dodao 5. Grbavac je upisao 9 odbrana, a Matej Mandić 3. U svakom slučaju, sjajan završni turnir u Doboju i odlična najava za početak nove sezone rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Start bi trebao biti narednog vikenda. Zaista zanimljivo finale i na kraju pobjeda Slobode 29-28. Finalna utakmica izvanredna, ja bih slobodno rekao, iznad očekivanja i na kraju zaslužena pobjeda Slobode. Pa svakako, kako rekao ste, cijeli turnir je bio ne samo finalna utakmica. Mi smo jučer odigrali jednu, mogu reći, možda i kvalitetniju utakmicu protiv fantastične ekipe Borca, gdje je naša ekipa odigrala 200%, tako da smo se bili malo i emotivno istrošili i sa snagom. Nismo baš bili na svom nivou, ali evo, ova utakmica je pokazala da možemo odigrati jako kvalitetno protiv dvije najjače ekipe, jer u 2 dana savladati aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine, ekipu Borca iz Banja Luke i drugi dan ekipu Ljubuškog, mislim stvarno da je za svaku pohvalu. Ja svojim momcima čestitam što su, iako pored problema, imali smo povreda u ekipi i nismo ih htjeli da, tako da kažem, obznanimo da budu javno, ali eto, stisnuli su određeni igrači zube, ja im na tome čestitam i zasluženo, mislim, bez da nosimo zlato u Tuzlu. Premijer Liga kreće vrlo brzo, respektabilna ekipa Slobode, kakva su očekivanja, možete li možda do borbe za naslov? Pa iskreno da kažem, na početku ove sezone naše ambicije jesu bile visoke, postavljene su od 3 moguća trofeja da barem jedan donesemo u Tuzlu. U Tuzlu stvarno dugo nije bilo tog nekog zlatnog sjaja, 20 nešto godina, drago mi da je ova generacija da će ostati upisana zlatnim slovima. Što se tiče naših ambicija, svakako da su visoke, kao što rekoh, jedan je bio cilj da imamo jedan zlatni trofej, evo odmah smo ga na početku sezone ostvarili, tako da ćemo puno spremnije, puno bez manje pritiska ćemo ući u narednu sezonu i mislim da ćemo se imati što šta pitati u premijeru Ligi Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo. Ovog vikenda nogometna MTEL Premier Liga Bosne i Hercegovine nastavljena je utakmicama 8. kola. Do sada su odigrana 4 susreta, za iznenađenje se pobrinula Krupa, dok je Sarajevo osnažilo lidersku poziciju. Evo rezultata: Sloboda Sarajevo 2-3, Željezničar Krupa 0-1, Radnik Olimpik 4-0 i Mladost Velež 1-2. Sutra se sastaju Borac Tuzla City, dok je hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog Brijega odgođen zbog nastavka kvalifikacija za Europa ligu ekipe iz Mostara. Na tabeli lider i dalje Sarajevo s 5 bodova više od Željezničara, koji ima utakmicu manje. Treća je Tuzla City, 4. Borac, 5. Velež. U donjem dijelu tabele čak 3 ekipe imaju po 7 bodova, Radnik, Mladost i Krupa, dok je na posljednjem mjestu Olimpik sa 3 osvojena boda.
I dok je u Mostaru početkom sedmice okončan memorijalni košarkaški turnir Mariofil Đidić uz triumf Zrinskog, u Sarajevu jučer završen memorijalni turnir u čast legende bosansko-hercegovačke košarke Sabita Hadžića. Drugi put za redom slavio je organizator turnira Spas Railway. Košarkaši Sparsa pobjednici su trećeg košarkaškog memorijala Sabit Hadžić nakon triumfa u vrlo uzbudljivom i zanimljivom finalu protiv Slobode 84-83. Nedim Buza je riješio utakmicu 5 sekundi prije kraja pogodivši trojku. Memorijal se igra u znak sjećanja na proslavljenog BH košarkaša i trenera Sabita Hadžića. Ovo je bilo treće izdanje turnira i ovaj je održan u Sarajevu u organizaciji Sparsa. Finale je ponudilo jako dobru košarku, vrlo uzbudljivo. Prvo poluvrijeme pripalo je Slobodi, Tuzlaci su u nekoliko navrata imali prednost od 8 koševa, na kraju na pauzu otišli sa samo plus 3, 42-39. I u nastavku prava rezultatska klackalica, čak 12 puta tokom meča rezultat je bio izjednačen, timovi su se preko 20 puta izmjenjivali u vodstvu, činilo se da su Sparsi pred pobjedom, na minut prije kraja imali su 81-77, nakon toga Sloboda radi seriju 6-0, oni su bili blizu pobjede i onda Nedim Buza 5 sekundi prije kraja pogađa trojku za konačnih 84-83 i veliku pobjedu Sparsa. Sparsi su na taj način odbranili titulu osvojenu prošle godine kada su u finalu memorijala Sabit Hadžić savladali ABA ligaša ekipu Krke. Gosti iz Crne Gore nisu uspjeli odbraniti naslov najboljeg na memorijalu koji je 12. put organizovao Hrvatski košarkaški klub Zrinski. Finalni meč okončan je rezultatom 94-76 u korist tima Nevena Nikolića. Prethodno je Zrinski u polufinalu eliminisao Kakanj, a dva navedena susreta plemići su iskoristili za dodatno uigravanje pred početak nove sezone košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Vidi se još da nismo do kraja uigrani. Iza nas je 4 tjedna dobrog rada, malo smo još teški priprema, ali bit će to dobro kako bude vrijeme odmicalo. Treće mjesto na Đidićevom memorijalu pripalo je Čapljini, koja je u uvertiri pred finale porazila Kakanj rezultatom 85-78 nakon pomalo nevjerovatnog preokreta i minusa od 24 poena tokom prvog dijela susreta. Mi smo na ovaj turnir došli nakon dva dana turnira u Širokom, gdje smo imali dobre utakmice, jake. Smo potrošili, malo smo, vidi se da nas je skupilo umora, pa smo jučer i jednog jakog protivnika i kvalitetnijeg od nas. Nismo pružili možda onakvu igru kako smo očekivali, ali rezultat je više nego realan. Mi smo već treći put ovdje, tako da uvijek je lijepo vratiti se u Mostar, doći odigrati jedan turnir, vidjeti se sa starim sportskim prijateljima, tako da čast nam i zadovoljstvo nam je. U Hrvatskom košarkaškom klubu Zrinski sretni su što je sve proteklo bez i najmanjeg problema, s obzirom da je ovog puta igrano u znatno drugačijem ambijentu u odnosu na ranije godine, razlog je pogađate pandemija koronavirusa. Pokušavamo baš onako taj turnir podići na viši nivo. Ove godine smo uspjeli dovesti jednog ABA ligaša, trebalo da budu dva, međutim Podgorica nam otkazala 3 dana prije turnira pa smo pozvali Kakanj. Do starta nove sezone košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine Zrinski, Čapljina i Kakanj odigrat će još po jedan ili još po dva pripremna meča, dok su navedeni klubovi, kako su nam kazali treneri, već kompletirali rostere za sezonu koja slijedi. Dok se svi učesnici prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše, što kroz turnire, što kroz prijateljske mečeve, marljivo spremaju za start sezone, povratniku u društvo najbolji Bosna Royal prinuđen je odustati od takmičenja zbog nedostatka financijskih sredstava ukoliko savez ne produži rok za registraciju igrača do 28. septembra. O velikim problemima koji mogu dovesti čak i do gašenja Sarajevskog ponosa, koji je 1979. godine bio prvak Europe, za naš u emisiju je govorio predsjednik kluba Almir Bradić. Tražili smo od upravnog odbora Košarkaškog saveza da nam taj rok prolongira za dodatnih 7 dana iz razumljivih razloga. Nismo do ovog momenta još dobili povratnu od upravnog odbora, a eto, nadam se da ćemo možda do kraja dana ili sutra dobiti odgovor od upravnog odbora, tako da otprilike sutra taj dan D.
Zašto se ovo dešava svake godine košarkaškom klubu Bosna? Evo već, ja mislim, 7. ili 8. put zadnjih 15 godina se govori o gašenju kluba i svemu ostalom. Ma vidite, ovo je terminalna, da kažem, finalna faza. Ovo s Bosnom se je naumilo raditi puno prije. Nije se računalo na Royal, pa sve to malo iskoristili, dobili na vremenu da javnost zaboravi na stvarne krivce sunovrata KK Bosne, a usput tokom vremena da svo to smeće prebace Royal. I otprilike je to uzrok. Niko u klubu, pa ni ja, ne pripadamo ni jednoj političkoj opciji i u takvim okolnostima se dešava ovo što se dešava. Svake godine, ali baš svake godine, to već nije zasigurno slučajno. Mi ostanemo uskraćeni za obećani i dogovoreni iznos novca. I onda se nakon 2 ili 3 mjeseca pogubi sva komunikacija sa nadležnima koji su obećali novac i mi svake godine dugujemo igračima kao i recimo i prošle godine. Ove godine je to anulirano pod izgovorom korone, no međutim kao i svi radni ljudi i ti momci su radili i to fantastično radili i izborili svoj cilj koji smo zacrtali na početku sezone. No međutim, ostali smo uskraćeni i ove sezone 40.000 maraka koji se anuliraju. E onda se dogovorimo sa ministrom kulture i sporta i on sam kaže 180 do 200 ovisno o budžetu, no nakon 2 mjeseca mi dobijemo 30.000 maraka koje ne možemo koristiti, citiram, za naknade sportistima, naknade trenerima, administrativnom osoblju, upravljačkim strukturama, ni bilo kome po bilo kom osnovu. Postoji li neko sistemsko rješenje da se ovo ne ponavlja svake godine ista priča, isti budžet, isto sve? Ma naravno da postoji, a da to je tačno, ne trebamo ići daleko, samo do Splita. I vidjeti kako su gradski vijećnici uradili ono što mi nudimo svake godine. Transparentno nudili smo kantonu da uđe u klub, jer vidite, Royalu se podmeće sve ono što se Bosni uradilo. Svjesno i namjerno se to radi. I mi smo nudili, dajte, preuzmite potpunu kontrolu kluba. Da se već jednom skine ta stigma da tu neko nešto krade. I odbili su nas, nema i dovoljno uposlenih. Gradskoj upravi isto tako, dobio sam ja lično odgovor, ne, ja tebi vjerujem. No međutim, od svega toga, ja samo sad vjerujem ono što vidim na našem bankovnom računu, a to je da se uplaćuju članske kartice i to je sve. I imali smo kontakt sa gradskom upravom prije par dana, odnijeli smo dodatne papire, dokumentaciju, nismo dobili povratnu, evo sutra ističe taj rok, nemamo mi rostera, nićemo ga u ovim okolnostima imati. I bojim se da je ovo kraj. Za razliku od Bosne, klub koji je u ženskoj konkurenciji pokorio stari kontinent 1989. godine, Tuzlansko jedinstvo, vrijedno se sprema za početak nove košarkaške sezone 3. oktobra. Iako znatno podmlađene, Tuzlanke su nadahnute i jedva čekaju prve utakmice. Mladi tim iz Tuzle marljivo trenira pod budnim okom aktualnog selektora U16 reprezentacije Mirze Oštrakovića. Iako se radi o podmlađenom timu jedinstva u odnosu na minulu sezonu, iz kluba najavljuju da će uz određena pojačanja pokušati konkurisati ostalim ekipama u ligi. Djevojke su fizički jako spremne, ušli smo u dvoranu, primijeti se ta dobro odrađena fizička sprema i vjerovatno ovaj problem sa COVID-om koji nas je malo udaljio sa terena je djevojke znači ponukao da čekaju da uđu u dvoranu i mogu vam reći da sam prezadovoljan i atmosferom i hemijom i radom i da je milina gleda djevojke kako se bore. Što se tiče ove sezone, evo znači priključam se
Merijema Buču koja je igrala u Mariboru prošle godine, pojačala nas na centarskoj poziciji. Ekipu će predvoditi 19-godišnja Adna Razić. Kaže da se sve djevojke sjajno osjećaju na treninzima i da je odlična atmosfera preduslov da ostvare zacrtani cilj. Sigurno da smo mi jako mlada ekipa, već duže vrijeme smo zajedno. Mislim da je realno neki cilj da je sredina tabeli. Naravno, uz dva pojačanja mislim da možemo i dalje da idemo. Iako je vrijeme pandemije, ekipa se snalazi i relativno dobro posluje. Direktorica Mara Lakić-Brčaninović zadužena je za klubsku politiku i smatra da sadašnja ekipa ima vrlo dobar potencijal. Fali to jedno iskustvo koje treba nadomjestiti kada je igra u pitanju kao i sačunica, tako da smo evo povratkom Merijeme Buču koja je inače naš igrač bila, evo ona je odlučila u sezonu da odigra za Jedinstvo, što je velika stvar i pojačanje na centarskoj poziciji. Svakako i dolaskom dvije Amerikanke sigurno će to pojačati i nivo kvaliteta i gdje će naše djevojke sigurno puno napredovati u odnosu na prethodnu sezonu. Jedinstvo će pripremni period odraditi u Tuzli. Uskoro će se krenuti sa kontrolnim utakmicama kako bi ekipa bila uigrana i spremna za domaće prvenstvo koje počinje 3. oktobra. Banja Luka će od 16. do 18. oktobra biti domaćin otvorenih dana fudbala Crvene zvezde. Približavanje mladih igrača iz susjedstva Crvenoj zvezdi je velika želja Beogradskog kluba, a ovo je i konkretan korak ka razvoju budućih asova. To je poručio koordinator omladinske škole Crveno-bijelih Vladimir Cvjetičanin, koji je dodao i da će oni najuspješniji dobiti priliku da treniraju sa zvezdinim selekcijama u Beogradu. Konkretno, obuhvaćena su 4 godišta najmlađih uzrasnih kategorija. U pitanju su djeca rođena od 2010. do 2013. godine, koja će trenirati u odvojenim grupama sa trenerima Crvene zvezde. Obostrana želja je da se identifikuju najveći talenti, a možda nekome ispuni dječački san, a to je treniranje u dresu kluba koji voli. Ovom prilikom želim u ime kluba da pozovem prvo svu decu i sve zainteresovane roditelje da dođu da na prve otvorene dane fudbala fudbalskog kluba Crvena zvezda koji će se održati na terenima fudbalskog kluba Železničar od periodu 16. do 18. da poželim svim budućim zvezdinim nadama da pokažu sva svoja znanja i umeća. Nema posebnih uslova kada je samo učešće u pitanju, pa tako sva djeca u ovim uzrasnim kategorijama mogu da se prijave. Cvjetičanin je naglasio i koliko su mladi igrači bitni za klub, te da je siguran da će imati kvalitetnije fudbalere sa 20 godina u timu Crvene zvezde, ukoliko budu uporni i istrajni. U narednih 10 godina ovaj klub bit će značajnije prisutan ovdje i učestvovati u fudbalskom razvoju. Ono što smo primetili jeste da mi pod jedan ne možemo bez mladih igrača, kao i sredstvo obezbeđivanja sredstava u fudbalskom klubu, bez promocije mladih igrača u prvom timu, kada smo pogledali s druge strane da nama treba organizovana obuka pod stručnim nadzorom dugi niz godina, kada smo s druge strane vidjeli koji iz kog podneblja su nam talentovana deca, došli smo do ove ideje. Direktor škole fudbala Željezničar sport tima Radomir Popović kaže da je saradnja sa Crvenom zvezdom svake godine sve bolja. Dolazak zvezdinih trenera je, kaže, od velikog značaja za mlade nade kluba. Mi smo napunili 13 godina pre 4-5 dana. Znači, držati i trajati toliki period, pa vi i sami ste svjesni da je godinu dana biti organizovan danas jako teško, a ne 13 godina. Za ovih 13 godina već smo mi, što se tiče tih stvari, prepoznati. Protokol o saradnji sport tima i Crvene zvezde krenuo je lagano. Upoznavali su jedni druge, stekli uzajamno povjerenje i već su prvi rezultati u vidu formiranih igrača stigli. Igrači su išli u Beograd, Zvezda je dolazila u Banja Luku da odmjerava snage, a sve u cilju praćenja kvalitetne i talentovane djece. Sa skupa je poručeno i da će u sport timu nastaviti sa još jačim i boljim radom u budućnosti, a upravo je omladinska škola ono po čemu su prepoznatljivi svih ovih godina. Septembar u Hercegovini u znaku tenisa. Početkom mjeseca krenula je i manifestacija Dani tenisa u Međugorju, u sklopu koje je održan i turnir za najmlađe. Dani tenisa manifestacija je nastala s ciljem popularizacije, afirmacije i promocije bijelog sporta na području Hercegovine. Takmičarski program sačinjen je od nekoliko zasebnih turnira za rekreativce, dame, seniore i veterane, uz poneki egzibicioni meč i nezaobilazni festival tenisa.
probali smo napraviti jedan projekat koji će okupiti mlade iz tenskih škola i dati im prostora da steknu prva iskustva kroz ove turnire da bi se mogli pripremiti što bolje za turnire na nacionalnom nivou i sigurno ovo je jedna polazna točka koja je jako bitna za njihov daljnji razvoj. Karijere Ivana Dodiga i Marina Čilića započele su na teniskim terenima u Međugorju. Njihovi uspjesi učinili su da ovaj gradić postane teniski centar u Hercegovini. Ivan i Marin sigurno su velik poticaj za sve ove mlade i oni su sigurno veliki uzor i to je jedna nama velika olakšica za naš klub i sigurno smo ponosni na to što su oni napravili. Ali ja moram napomenuti da pored njih mi radimo na mnoštvu projekata za razvoj tenskih škola, za razvoj juniora, organizacija različitih turnira. Do djece koja su, recimo imate danas 15 igrača koji su u Americi na koleđima dobili stipendije na osnovu tenisa. I fokus manifestacije koja postaje tradicija također je na osobama mlađim od 18 godina. Tokom našeg posjeta uvjerili smo se u talenat mališana mlađih od 7 godina. S ovom djecom radimo po ITF-ovom Play and Stay programu. Vidite i sami, ima ih puno najmlađih, ovih stvarno vole igrati, možete i njih pitati stvarno, vidi se baš na njima koliko uživaju u tome. Ja bacim lopticu na rame i onda lijepo ću se ja ponašati i onda neću nikada baciti lopticu tamo. Ko ti je najdraži teniser? Ivan Dodik. Jesi ga imao priliku poznati? Da. Voliš igrati tenis? U skladu sa zacrtanim ciljevima, u teniskom klubu Međugorje kažu da će nastaviti sistematski raditi na projektima koji afirmišu mlade i rekreativce, usmjeravajući ih da se bave sportom i da žive sport. U odjavi još recimo da će najboljem bosansko-hercegovačkom teniseru Damiru Džumhuru biti onemogućen nastup na Roland Garrosu, pošto je njegov trener Petar Popović testiran pozitivno na koronavirus. I toliko večeras u ovoj emisiji, do naredne nedjelje. Laku noć i prijatno.